Bošnjačko nacionalno vijeće obavještava javnost da je Državni univerzitet u Novom Pazaru u posljednje vrijeme poduzeo niz koraka koji su u potpunoj suprotnosti s dogovorima i u potpunoj suprotnosti sa interesima zajednice u kojoj se nalazi, počevši od do kraja neizdefinisanih sporazuma sa Tuzlanskim univerzitetom, navodno u cilju pokretanja zajedničkog studijskog programa Bosanski jezik i bošnjačka književnost, koji će uprava Državnog univerziteta sama devalvirati na sastanku u Resornom ministarstvu u Beogradu preko pritisaka da studijski program Srpska književnost i jezik bude bez ičega od bošnjačke književnosti i kulture, pa do najnovijeg događaja naučne konferencije Srpski jezik i Srpska književnost od srednjeg vijeka do danas, 2. do 3. novembra 2024. godine. Kako i sam naslov ukazuje, a uvidom u program sasvim je jasno da ovom skupu nema ničega što odgovara potrebi Sandžaka ili potrebi Bošnjaka. Sve su teme isključivo u cilju propagiranja jednonacionalnog koncepta jezika i književnosti, čak i kada se govori o dijalektima. Očigledno je da na ovaj skup nisu pozvani istraživači iz Sarajeva, Tuzle, Zenice, Mostara i Bihaća, iako se organizatori hvale kako su tu i predstavnici Bosne i Hercegovine. Predstavnici da, ali čega i koga, postavlja se pitanje. Uzevši u obzir sve navedeno, kao i krajnje loše međuljudske odnose u univerzitetu, koje uprava već duže vrijeme proizvodi, odlazak domaćeg kadra, onemogućavanje napredovanja, iako su referati relevantnih komisija pozitivni, te konstantno urušavanje ove visokoškolske ustanove, na što je vijeće ukazivalo upravi univerziteta u nizu sastanka, Bošnjačko nacionalno vijeće traži od resornog ministarstva hitno uvođene prinudne uprave u ovoj ustanovi.